Pljevlja bi uskoro mogla da postane univerzitetski grad. To poručuju potpisnici memoranduma o saradnji po kojem bi opština i profesor dr. Vojo Laković kroz privatno javno partnerstvo u gradu otvorili 5 fakulteta. Ja imam moj univerzitet koji želim da preselim u Crnu Goru. Mi ćemo imati ekonomski fakultet, imat ćemo pravo, imat ćemo korporativnu bezbednost koju, odgovorno tvrdim, još niko nema u Evropi. Otvorit ćemo psihologiju koju nemamo na prostorima Balkana kako treba. Otvorit ćemo partnerski univerzitet koji već postoji u Budvi, to je turizam. Ovo je privatno javno partnerstvo gdje će učešće opštine biti oko 10%. Jedina obaveza opštine će biti da obezbijedi prostorije. A prvi studenti mogli bi od ove studijske godine da pohađaju fakultet za turizam. Partnerski univerzitet Adriatic iz Bara primit će, kažu, i do 100 zainteresovanih pljevljaka. Imamo dosta široku licencu na našem fakultetu, imamo tamo dobre uslove i mi smo spremni da već ove godine, iako sa mjesecom zakašnjenja, ponudimo jedan hibridni model studiranja, gdje će dio nastave značajan biti online, jel tako, a jedan manji dio u učionici kod nas i normalno ispiti kod nas. Dok u Pljevljima uveliko planiraju otvaranje univerziteta, u Ministarstvu prosvjete kažu da na njihovu adresu još uvijek nije stigao nijedan zahtjev za akreditaciju. Zašto da ih upoznam dok ne pripremim uslove? Ja ne mogu da odem bez jednog papira i da kažem otvaram fakultet. Znači, oni su meni dali zakonske uslove koje ja treba da preduslove ispunim da bi podnio zahtjev. Ovo je hodogram kako se radi. Prvo moramo da potpišemo ovaj memorandum. Ono na čemu mi insistiramo jeste da svi fakulteti budu akreditovani i da se sve radi po zakonu. A građani Pljevalja kažu da su iz medija čuli da će dobiti univerzitet. Iako pomalo skeptični, nadaju se da će to biti dobro za cijeli sjever. A dobro bilo, ali nema učenika, nema đaka. Kome otvaraju? Da bude uspješno to, da se otvori ako Bog da. Obradovala sam se baš i dalje, ne znam o čemu se radi, ali što god je, nadam se da je nešto što će biti korisno za našu zajednicu. Mislim da je to dobro za čitavu regiju Sjever, ne samo za grad, ali čekamo odobrenje ministarstva. Kad se oni usklade, nama će super biti. Opština je za Pljevalski univerzitet ponudila 2 lokacije, ukoliko sve bude išlo po planu i dobiju licencu za rad, vrata 5 fakulteta za buduće studente bit će otvorena od naredne studijske godine.